Uvođenjem sistema kompostiranja u grupi od 10 poljoprivrednih proizvođača sa teritorije opštine Babušnica, informativnom kampanjom i edukacijom Udruženje građana Kuće za nas radi pre svega na podizanju znanja i svesti stanovništva o životnoj sredini. Kroz projekat će biti predstavljeni efekti kako otpad utiče na prirodu. Ukazat će se na direktnu korist domaćinstava koja se postiže kompostiranjem, koje može postati redovan segment upravljanja otpadom na nivou pojedinačnih domaćinstava. Biće izrađen predlog uključivanja kompostiranja kao načina za upravljanje biorazgradivim otpadom na teritoriji opštine Babušnica u plan razvoja Babušnice od 2021. do 2028. godine. Udruženje građana Kuća za nas registrovano je pre dve godine u Ljuberađi. Glavni cilj je promjena položaja osoba sa invaliditetom u opštini Babušnica. Iz udruženja kažu da će raditi na unapređenju položaja i povećanju uključenosti u aktivnosti lokalne zajednice osoba sa invaliditetom. Posebno se misli na žene iz ruralnih sredina kroz njihovo ekonomsko osnaživanje, eliminaciju svih oblika nasilja i diskriminacije. Udruženje Kuća za nas pokušaće da stvori uslove za ravnopravno uključivanje osoba sa invaliditetom u sve sfere društvenog života i promjenu svesti okruženja o položaju, pravima i zaštiti osoba sa invaliditetom.